Рано утринава во болницата во Загреб сестри милосрдници беа хоспитализирани двајца пациенти со повреди од Кочанската дискотека. Дали пациентите се животно загрозени? Trenutno znači su jedan i drugi zapravo životno ugroženi dok ih još dodatno ne dijagnosticiramo, dok ne vidimo o čemu se radi. На кој начин беа транспортирани? Transport je znači organiziran na način da je educirani anesteziolog iz Draškovićeve išao sa vozilima hitne pomoći i sa kolegama sa terena do zračne luke gdje smo preuzeli oboje pacijenata i onda se s njima vratili negdje oko 3 sata ujutro ovdje. На кој начин ќе се одвива лекувањето? Kod manje opekline ćemo za sad samo observirati pacijenta i pratiti dalje, odnosno zahtijevat će nekakav kirurški tretman, a ova veća, ozbiljnija znači ozljeda zahtijeva mjere intenzivnog liječenja, prvenstveno s obzirom da se radi o inhalacijskoj ozljedi zahtijeva mehaničku ventilaciju, odnosno primjenu respiratora, inhalacijsku terapiju, analgosedaciju. Колку долго ќе трае лекувањето? Opeklinski pacijenti su teški pacijenti koji zahtijevaju zapravo višemjesečno liječenje, tako i kod u ovom slučaju očekujemo da će tako negdje. Дали опција е трансплантација на ткиво? Transplantacija tkiva je znači opcija što se tiče liječenja opekline. Za sad još nismo u toj fazi da bi mogli zapravo procijeniti da li će to biti potrebno ili ne. To ćemo kroz par dana ići u procjenu dubine opekline i na temelju toga onda donositi nekakve zaključke dalje.